Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković, gradska većnica Zorica Jović i sekretar Crvenog krsta Vranje Tomislav Stefanović održali su sastanak sa roditeljima čija će deca od 25. do 31. januara besplatno boraviti na Besnoj Kobili. Predviđeno je zimovanje za 24 učenika po 20 svake osnovne škole na teritoriji grada Vranja uzrasta od 5. do 8. razreda. Za decu je obezbeđen pun pansion u planinarskom domu doktor, profesor fizičke kulture i instruktor skijenja. Polazak mališana predviđen je za 25. januar 8:30 sa glavne autobuske stanice. Boravak na Besnoj Kobili organizuje grad Vranje u saradnji sa Crvenim krstom, a za ove namene iz budžeta grada izdvojena su sredstva u visini od oko 270.000 dinara. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis u Vranju planira da i tokom ove godine investira u postojeće parking prostore kako bi se poboljšali uslovi i zadovoljile potrebe korisnika usluga, odnosno građana. Takođe, u planu je i kupovina novog pauk vozila. Nakon što je 2018. poslovnu godinu završilo sa prihodima većim od skoro 3 miliona dinara u odnosu na 2017. preduzeće Parking Servis u Vranju ima ambiciozne planovi za ovu godinu, rekao je za televiziju Vranjska Plus direktor Marijan Stanković. Program Svetosavske nedelje nastavljen je sinoć u Domu vojske, priređeno je veče poezije pod nazivom Svetom Saviju čast, koje je pripremilo Vranjsko pozorište i multimedijalni scenski prikaz Golgota i Vaskrs Srbije. Za danas je predviđeno otvaranje izložbe likovnih radova učenika sa takmičenja povodom Svetosavske nedelje u Galeriji Narodnog univerziteta u 17:30 i izložbe radova polaznika likovne radionice Narodnog univerziteta i učenika osnovnih i srednjih škola u Maloj galeriji Narodnog univerziteta. U Domu vojske od 18:30 tradicionalno će biti izvedena priredba učenici Svetom Savi u čast. Direktor preduzeća Putevi Srbija Zoran Drobnjak izjavio je da sneg ne iznenađuje putare, da su svi državni putevi prvog i drugog reda u Republici Srbiji prilazi graničnim prelazima i zimskim turističkim centrima prohodni i da se saobraćaj odvija neometano. Trenutno je na snazi drugi stepen pripravnosti, a ekipe putara su spremne da intervenišu u cilju bezbednog odvijanja saobraćaja. Tokom dana delimično razvedravanje, samo će ujutru na severu biti oblačno, mestimično sa snegom, a uveče i tokom noći na jugu i istoku jačeno oblačenje, ponegde sa mešovitim padavinama i lokalnom pojavom poledice. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni, najniža temperatura od -2 do 1, najviša dnevna od 2 na severu do 9 stepeni na jugoistoku.